Ukrajinci obeležili tri važna datuma. Ambasador Aleksandar Aleksandrović je priredio prijem povodom 28 godina od referenduma na kojem su se građani Ukrajine izjasnili za nezavisnost od Saveza Sovjetskih socijalističkih republika, Dana oružanih snaga Ukrajine kao i 101. Godišnjice od Ukrajinske revolucije. Svečanosti su prisustvovale brojne zvanice, među kojima i narodni poslanik Dragomir J. Karić, član parlamentarne grupe prijateljstva sa Ukrajinom u Narodnoj skupštini Srbije.